Tekuća godina, koju ćemo pamtiti po epidemiji koronavirusa, u našem kraju na svu sreću protekla je bez većih prirodnih katastrofa. Godina je na izmaku, a koordinator gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov ističe da je plan za 2020. realizovan. Ove godine smo prošli bez ikakvih problema po tom pitanju. Plan je bio 5,5 miliona za preventivno održavanje i nabavku opreme. Kanale smo završili, ono što je bilo po planu, kao i nabavka opreme i tehnike za vatrogasno-spasilačku jedinicu u vrednosti od 500.000, tako da smo plan za 2020. završili i ostvarili i tu tokom ove godine nije bilo nikakvih problema. U oblasti održavanja kanala kao prevencije od poplava nastavljeno je uređenje kanala reke Rogozu u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja Vlade Republike Srbije. Rađeno je i na ulivu Bistricu, Nišavu, Sukovskom kanalu, kod mosta na starom putu ka Držini. Zbog epidemije koronavirusa, budžet štaba za narednu godinu biće nešto manji. Ono što se planira, to su manja sredstva nego ove godine. To je posljedica ove pandemije, tako da svi budžeti moraju da budu redukovani u odnosu na 2020. godinu. Tako da ćemo i mi imati nešto manja sredstva, za nekih 10% manje sredstava za narednu godinu, ali to ne znači da nećemo tokom godine rebalansom imati više sredstava, pa to sve nadoknaditi. Poznate su i lokacije na kojima će se raditi. Isto će biti rađen deo Rogoza tu oko Automoto Saveza. To je ono što je sigurno, verovatno Kostruška reka, tu od puta za Gnjilan pa nizvodno do uliva u Bistricu, pored onog kompleksa elektrodistribucije. Onda biće verovatno rađeni deo Kavaka kod Nove Male, ali ono što nije potencijalno opasno svake godine jeste recimo Radin Do, koji se desio ove godine negde juna meseca da je došlo do izvesnog izlivanja vode i tu ćemo raditi naredne godine na uređenju tog kanala pored naselja Radin Do. Dakle, evo, imamo ono što je stalno potencijalno opasno i ima ono što umeđu vremeno vidimo da bi trebalo otkloniti moguću opasnost. Gradski štab za vanredne situacije uradio je i projekat za nastavak uređenja kanala reke Rogoz od romskog naselja do inkluzivnog centra u naselju Barije u dužini od 500 metara. Čeka se odluka Vlade Republike Srbije, odnosno Kancelarije za javna ulaganja, da li će biti odobrena sredstva i taj projekat realizovan u 2021. godini.